16. i 17. oktobra u hali 2 Beogradskog sajma održan je 16. Međunarodni kongres i sajam kozmetike, solariuma, opreme, wellnessa, spa i nege kose pod nazivom Dodir Pariza. Ovaj sajam ispratio je rekordno veliki broj posetilaca, njih oko 18.000. Mnogobrojni izlagači predstavili su se brojnim posetiocima ovog sajma i firma Eco Design Studio, koja je organizator sajma, je veoma zadovoljna kako izlagačima, tako i posetiocima. Na oko 3.000 kvadratnih metara izložbenog prostora svoje proizvode i svoje usluge predstavilo je oko 190 izlagača. Ono što je bilo specifično ovog sajma, to su brojna takmičenja koja su prošla veoma uspešno. Najpre takmičenje u šminkanju Face and Body Art, koja se održala u tri kategorije: večernja šminka, fantasy šminka i jedan takmičar van konkurencije u kategoriji Body Art. Zatim je održano takmičenje Magic and Nails, odnosno prvi balkanski šampionat u modeliranju i dizajniranju noktiju. Veoma velik broj takmičara iznenadio i nas kao organizatore, a pobednice su odnele veoma vredne nagrade. Frizerijada, takmičenje najboljih frizera Balkana u disciplini modernog šišanje, pobralo je mnogobrojne aplauze. Najbolji takmičar osvojio je putovanje u Pariz na svetsko takmičenje frizera i salona lepote Paris Hair World 2010. Pored osvajača prvog mesta, na ovo takmičenje putovaće i jedan srećni dobitnik, kog smo nasumice izvukli iz šešira od svih onih ljudi koji su SMS-om glasali za svog favorita. Kao i svakog puta, akcenat je stavljen i na edukaciju, kako kozmetičara, tako i frizera. Tokom oba sajamska dana, posetioci su mogli da prisustvuju i učestvuju u workshop centru, gde su treneri renomiranih profesionalnih kozmetičkih kuća kroz praktičan rad predstavljali najnovije tretmane za negu lica i tela, potpuno nove tehnike masaže, nadogradnje noktiju, kao i upotrebu najsavremenijih kozmetičkih aparata. Poznati frizerski treneri i dizajneri kose predstavili su publici najnovije tehnike šišanja, kolorisanja, nadogradnje i nege kose na stejdžu, koji je ovoga puta privukao ogromnu pažnju posetilaca. Rekordan broj posetilaca, ali i izlagača na oktobarskom izdanju Dodira Pariza, garant su nama kao organizatorima da će i sledeći sajam, koji se organizuje u martu iduće godine, biti isto tako dobro posećen. Zato vas pozivamo da i vi budete deo ove manifestacije u službi lepote.